Zbog poštovanja svih mera zaštite i prevencije od koronavirusa i ova sednica Skupštine opštine Šid održana je u sali Kulturno-obrazovnog centra. Na samom početku današnjeg zasedanja potvrđeni su mandati odbornicama Jeleni Timara, 78. godište i Branislavi Pokora, 84. godište, obe iz Šida, sa izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu, koje su odmah položile i zakletvu. O ostalim tačkama dnevnog reda raspravljalo se objedinjeno jer su se odnosile na rješenja o imenovanju i razrešenju predsjednika, zamjenika predsjednika i članova više odbora poput Odbora za budžet i financije, obrazovanje i informisanje, planiranje i izgradnju i drugih. Današnja skupština je protekla u jednom korektnom i vrlo radnoj atmosferi. Odluke koje su bile danas ispred nas su bile vezane za rad skupštinskih odbora, biranje predsjednika, zamjenika predsjednika i članova skupštinskih odbora, radnih tijela skupštine koje su neophodne i vrlo važne za donošenje svih odluka u svakoj narednoj skupštini, odnosno svim ostalim pitanjima koje će biti vezane za život i rad skupštine, odnosno opštine Šid. Ono što je također bitno je da su članovi odbora, oni koji su predloženi od strane političkih stranaka i partija koje su uzele svoje učešće na izborima i osvojili određen broj mandata i na osnovu toga i imali pravo da predlože članove odbora. Tako da smo taj demokratski princip apsolutne zastupljenosti volje građana preneli na sastav odbora, odnosno broj članova odbora koji oni sadrže. Skupština koja mogu da najavim, koja će biti vrlo brzo u narednom periodu, narednih 5 dana, je u tako nekom kratkom roku, uslovno rečeno, upravo zbog važnosti pitanja koje su pred nama, a koje već zbog COVID-a i svega onoga što je bilo pre nas izazvano, tako da moramo sad u što kraćem periodu radimo mnogo, da stignemo to na neki način. U pitanju su izvesne planski dokumenti, budžetski dokumenti, sve ono što je vezano za ono što nas čeka, a to su naravno investitore koje očekujemo da dođu i da realizuju svoje namere na teritoriji opštine Šid i jedno normalno funkcionisanje svih ustanova i preduzeća, da ne kažem normalan život u opštini Šid, onako kako jeste, tako da taj period je vrlo kratak i bit će u narednom periodu tih skupština, da kažem, češće, baš zbog velikog broja pitanja na koje moramo da odgovorimo. Tokom današnjeg zasedanja odbornicima Skupštine opštine Šid se obratio i predsjednik opštine Zoran Semenović kako bi ih informisao o trenutnoj situaciji sa migrantima i tom prilikom izneo podatak da ih sada u 3 prihvatna centra ima 1200. Također se osvrnuo na nepoštovanje mera zaštite koje propisuje medicinska struka kada je u pitanju prevencija od koronavirusa u pojedinim šidskim lokalima i najavio pojačane kontrole i sankcije.